šta se sve to dešava glumcima danas i svjetski dan pozorišta, otuda i razgovor o ovoj temi, kako dočekujemo svjetski dan pozorišta i kako je biti glumac u Crnoj Gori. Sreća nam svjetski dan pozorišta. Svašta se događa glumcu na sceni, ali je glumac tu da svaku situaciju napravi živom i da preživi i on sam i cijela situacija i da pozorište preživi. U tu svrhu i u tu borbu, tu borbu dobro znamo, tako da je izazovno, ali smo navikli na takvu situaciju i pozorište će preživjeti. Zašto nam je pozorište važno? Koliko nam je važno? Šta vi ocjenjujete? Evo, prije svega da kažem da je 27. mart svjetski dan pozorišta koji se slavi od 1962. godine i širom svijeta u pozorištima se tradicionalno obilježava čitanjem poruke koju na poziv Međunarodnog teatarskog instituta upućuje visoka pozorišna ličnost visokog svjetskog značaja, afirmišući ulogu i značaj pozorišnog stvaralaštva. Ove godine prevodi se na više od 20 jezika i ove godine nam poruku upućuje egipatska glumica Samina Ayoub, glumica sa velikom glumačkom karijerom, većinom u pozorištu i sa brojnim međunarodnim priznanjima i nagradama. A šta vi ocjenjujete, koja je danas uloga pozorišta u našem društvu? Pa evo, prije svega da kažem da je pozorište kao i svaka umjetnost duhovna hrana. Ona nam je pored ove materijalne neophodna za cjelovito življenje, a pozorište je specifično po tome što je materijal u pozorištu je čovjek, on je i sredstvo i cilj. I u toj interakciji čovjeka, pozorišnog stvaraoca i naravno publike bez koje pozorište ne bi postojalo, je moguće stvoriti novi svijet i novi život. I pozorište je mjesto žive komunikacije i sadašnjeg trenutka i ono afirmiše onu svjetliju i humaniju stranu čovjeka i zato nam je veoma potrebno i neophodno. Kod nas je situacija uslovljena našim društvenim nekim okolnostima. Globalno je to svijet velikog tehnološkog napretka i svijet koji računa materijalnom dobiti. To je jedan nivo stvarnosti gdje kultura i umjetnost ne mogu da zauzmu neko visoko mjesto na listi prioriteta. Kod nas postoji, mi smo pritisnuti, čini mi se, i ovom materijalnom i egzistencijalnom stranom, tako da je postalo opšte mjesto nekog nedovoljnih sredstava za umjetnost i kulturu. Naravno, ovaj dan slavlja i svečanosti, svjetski dan pozorišta, kad slavimo umjetnost, važno je da istaknemo i okolnosti u kojima se umjetnost, u kojima radi i funkcioniše. I tu kada pominjete upravo te okolnosti, umjetnici su štrajkom upozorenja za vikend istakli nezadovoljstvo novim granskim kolektivnim ugovorom i postavili pitanje treba li nam umjetnost, šta ocjenjujete, treba li nam umjetnost, šta dalje možemo očekivati upravo kada je riječ o tim pregovorima i dogovorima i koliko danas uopšte cijenimo kulturu i umjetnost? Pa kao što sam vam rekla, mi imamo naše okolnosti u kojima se umjetnost stvara i u kojima funkcioniše. Tako da, osim ove globalne situacije gdje su velike grane umjetnosti u stvari i u krizi za opstankom, s druge strane postoje škole koje
koje obrazuju ljude kod nas i taj reciprocitet od, evo konkretno ću govoriti o pozorištu, nedovoljeni broj pozorišta, nedovoljeni broj ansambala, nedovoljeni broj pozorišne produkcije. Sigurna sam da je veliki broj nezaposlenih umjetnika kod nas, tako da je situacija nije baš sjajna, ali mislim da i mediji i mediji u dejstvu sa umjetnicima mogu itekako pomoći da se ova strana nekog ljepšeg života stvarno dobije na nekoj snazi. Jeste, imamo trenutno aktuelne samim tim i situacije evo povređivanja zgrade Crnogorskog narodnog pozorišta, o čemu se govorilo prethodne sedmice, pa i štrajk i protest glumaca i umjetničkih stvaralaca koji pokušavaju da skrenu pažnju na značaj našeg u stvari rada kroz takozvani koeficijent i obračun u tim primanjima, eto, za ove srećnike koje su zaposleni, a kažem, postoji veliki broj umjetnika koji nije ni u toj mogućnosti da se zaposli. A kada ste pričali o tome koliko nam je važno pozorište, kazali ste da je to naša duhovna hrana. Šta mislite, da li smo u periodu kada smo bili bez kulturnih manifestacija, kada su pozorišta širom svijeta, ne samo u Crnoj Gori, bila zatvorena, jesmo li naučili šta iz tog perioda? Tada smo osjetili, čini mi se, baš dobro. Činilo nam se da će to biti neki presudan trenutak, ali nije, čini mi se da nije toliko ili dovoljno dugo trajao da bi to osvješćenje bilo onako radikalno, da bi to osvješćenje bilo veliko i značajno. Mislim da smo se brzo vratili u neku kolotečinu, u neki program gdje stvari funkcionišu i mislim da grabimo nekako da preživimo, a pozorište jeste mjesto susreta ljudi, razgovora i žive komunikacije i mislim da nam je veoma važno. I to za kraj, kažete nam još kako će Crnogorsko narodno pozorište obilježiti Svjetski dan pozorišta? U pozorištu sa predstavom na sceni Studio Slavomira Mrožeka, Policajci, u režiji Aleksandra Jovanovića, u večeras u 20 sati. Prije predstave ja ću pročitati poruku koju nam upućuje egipatska glumica, a i evo u toku dana, u stvari Svjetskog dana pozorišta, sinoć je predstava Bloody Moon Crnogorskog narodnog pozorišta imala svoje učešće na festivalu u Jagodini, festival Dani komedije, a i očekuje nas narednih dana ili očekuje publiku u Beogradu na sceni Beogradskog dramskog pozorišta tri predstave sa repertoara Crnogorskog narodnog pozorišta, tako da je slavljenički i radno. Hvala vam najljepše što ste izdvojili tiha na vrijeme za Boje jutra i srećan dan pozorišta. Hvala svima nama, srećan dan pozorišta i da ga čuvamo. Tako je, pratit ćemo naravno šta će se dalje dešavati. Dakle, dragi gledaoci, naša sagovornica bila je glumica Tihana Ćulafić i danas je Svjetski dan pozorišta. Čuli ste kako će ga obilježiti Crnogorsko narodno pozorište. Majde, toliko za ovo jutro od ekipe sa terena.